i da očuvamo ovu baštinu Dikla i ove stare običaje i ovu hranu što je vidim po stolovima. Je li tako? Odlično. Evo ovako, ja predlažem, dragi gledatelji, da idemo malo svi zajedno vidjeti vani kako se pleše to kolo što su nam pripremila, dakle, udruga Kveštura iz Dikla. Ićemo malo zaplesati, pa ćemo malo zapjevati i što je najvažnije vidjet ćemo što su spremile, dakle, ove djevojke, ove žene, ove cure od hrane. Sve ćemo mi to probati i naravno bit će veselo kao i uvijek u mojim skitnjama. Ostanite uz nas.